Kaže uzvišeni Allah te barake ve taala u svojoj časnoj knjizi: "Šehru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas." Obavještava nas stvoritelj te barake ve taala da je mjesec Kur'an objavljen u Ramazanu, koji je uputa ljudima. Za tu objavu, kaže Ibn Abbas, kako bilježi Ibn Džerir u svome tefsiru, i ovu predaju ocjenjuje Ibn Hadžar vjerodostojnom, da Ibn Abbas rekao: objavljen je Kur'an u Ramazanu, odnosno u noći Lejletul Kadr, na dunjaločko nebo. I onda ga je uzvišeni Allah preko Džibrila a.s. u tom poslaničkom periodu od 23 godine dostavljao na srce poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zato se u drugom ajetu kaže: inna enzalna fi lejletil kadr. I smo ga objavili u noći kadr. I kaže uzvišeni Allah: inna enzalna fi lejletim mubarake, inna kunna munzirin. I mi smo ga objavili u blagoslovljenoj noći. To jeste u noći Al-Kadr. Pa je u Ramazanu počela objava Kur'ana. I zato je mjesec Ramazan sa pravom nazvan mjesecom Kur'ana. Zato što u njemu počela objava Kur'ana i dolazio je Džibril a.s. poslaniku sa osram i pristršavao ga. A, znači, Kur'an, a posebno bi to činio mjesecu Ramazanu. Pa je uzvišeni Allah te barak je od tala objavio Kur'an postepeno. Što je bilo suprotno onome što su ljudi znali iz prijašnjih objava. Prijašnje objave objavljene su u cijelosti. Znači, u jednom mahu bi bile objavljene komplete. Zda se knjiga, znači, jednom ummetu da rade po njoj. Za razliku od Kur'ana. I to je bunilo mušrike, pa su govorili: "O kale alladine kafaru le ula nuzile alaihi l'Qur'anu džumletem wahide. Ke zalike li nusebite bihi fuade." Kalek Musa. Kaže, i oni koji ne vjeruju govore: zašto mu se Kur'an ne objavi od jedan put? Kaže uzvišeni Allah: tako mi činimo da bismo tvoje srce učvrstili. Pa je objava Kur'ana bila, znači, postepena, shodno potrebi i Allahovoj tebareke ve taala mudrosti. Pa je takva vrsta objave, ili takav, bolje kazati, način objave, bio puno lakši ljudima za pamćenje Kur'ana. Kao gradivo u školi. Da profesor kaže učenicima: ovaj, naučite knjigu cijelu za ispit, to bi im bilo teško. Ali kada ide, znači, lekciju po lekciju, polako, znači, jednu po jednu tematiku, onda im je to lakše za pamćenje. A ne poredimo stvoritelja tebareke ve taala i njegovu knjigu ni sa čim. Pa je lakše bilo za pamćenje. Isto tako, bilo je lakše za razumijevanje. Kompletan Kur'an, kada bi čovjek uzeo jedan put, da ga razumije i shvati, neće to tako lahko moći učiniti, ako nema, znači, pomagala, bilo da su tefsir, bilo da je neko da mu pojašnjava, sve o tome, za razliku tih postepenih, znači, objava, desi se jedan događaj, pa dođe Kur'an i prokomentariše dotični događaj. Pohvali ga, ili osudi, podrži, ili negira, sve o tome. Pa znaju, znači, onda ljudi, puno im je lakše bilo, znači, razumijevati Kur'an kada je dolazio, znači, tako u etapama postepeno, nego da je objavljen jedan put. Jer kada dođu ajeti, ashabi bili u bitci, ne znam, na određenoj bitci bili, na Uhudu, na Bedru, i dođu ajeti koji to poprate, onda ashabi tačno, znači, znaju kako je tok bitke tekao, šta se desilo, zbog čega je to objavljeno, zbog čega je kazano, i tako dalje. Ili se desio događaj, potvora Ajše radijallahu ta'ala anha došla, munafici potvorili našu majku i nakon toga dođe skupina ajeta koji, znači, negiraju, znači, ono što su laički umovi proizveli, odnosno što su prepričavali. Pa biva, znači, puno lakše na takav način shvatiti, znači, i razumjeti sami, znači, Kur'an i ono što se dešavalo. Isto tako, lakše ga je sprovoditi u praksu.
postepeno. Da čovjek ide, znači, stepen po stepen u primjenjivanju Kur'ana, lakše je nego da ti od jedan put neko kaže od danas do juče sjedio i odmarao pod palmom. A danas imaš namaz, poz, zekijat, hađ, džihad, imaš obaveza, tovar, a ti prije toga nisi ništa znao, od danas to moraš da primjenjivati u jednom malu. To bi bilo ljudima teško. I možda bi veliki broj ljudi pao na tom ispitu. Ne, nego Kur'an dolazi, znači, postepeno. Postepeno dolazi sa propisima, mijenjanjem propisa, znači tako da šerijat onda dođe u svojoj onoj konačnoj formi, na kraju, jeli, pred smrt Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kada je vjera upotpunjena, eli jaume kvetu lekum dinekum, wa etmemtu alejkum ni'meti, wa raditu lekum l'islame dina. Jer je to jedan od zadnjih ajeta koji je objavljen, da je uzvišeni Allah, te barek ve ta'ala, upotpunio vjeru šta? Ljudima, i da je zadovoljan da nama islam bude vjera. Iako je poslije ovoga došlo, jeli, došao je ajet, otteku jeumen turđevune fihi Allah, thumme tuvafa kullu nefsin ma kesebet, vohum la yuzlamun. To je ajet sura Al-Bekara. Bojte se dana kada ćete Allahu vratiti. To je zadnji ajet po ispravnom mišljenju, da je zadnji objavljen. Ovo kada je rekao uzvišeni Allah, danas sam vam vašu vjeru potpunio, ne znači da je bio potpunjen šta? Kur'an u potpunosti, nego su bili potpunjeni propisi. Ovo, bojte se dana kada ćete Allahu vratiti i tako dalje, to je više ljudima, znači, ovaj savjet jedan nego što ima tu nekakvi šta propisa. Jer ajeta u tom kontekstu imamo puno, je li tako, u tom smislu. Tako da je, nema neko kazao kako je to rečeno, upotpunjena je vjera i nakon toga dolazi ajeti. Da, upotpunjena je vjera u smislu propisa, nije nakon toga došao jedan propis, ovaj niti došla bila koja akajtska mesela, niti fikska, nego je samo, znači, došlo ono što bi pečatilo, znači, ili što bi bilo, jeli, pečat objavi Kur'ana, u protivnom, prije toga su bili propisi objavljeni. I nije poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, preselio sa ovoga svijeta, dok uzvišeni Allah azzurđel nije u potpunosti, znači, završio sa objavom, jeli, svoje časne knjige poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako, u tom postepenom objavljivanju Kur'ana je korist kada je u pitanju razumijevanje i shvatanje povoda objave određenih ajeta. Jer mnoge ajete ne bismo znali zašto su kazani, povodom koga su rečeni. Da nisu, znači, ili bi se ljudi uveliko razišli oko njih. Ali kada se desi događaj i dođe ajet, onda ljudi tačno znaju šta, zbog koga je i zbog čega objavljen određeni ajet, jel tako? Zbog čega je objavljen određeni ajet. Pa kada uzvišeni Allah te barek tala kaže sanije snejni iz huma fil gar, i njih dvojica dok su bili u pećini. To je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Alija, je li tako? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Alija. Molim? Ebu Bekr. Bo konsensus u Leme, kod nas ehlu sunneta nema razilaženja da je to bio Ebu Bekr. Pa kada onda dođu laički umovi, koji žele dići Aliju radijallahu ta'ala anhu na stepen koji mu ne pripada, a on ima dovoljan stepen, nema potrebe da ga iko diže na bilo kakav stepen. A kažemo, to je suprotno onome što je poznato, znači, kod ashaba, svih ashaba i sire poslanika, znači, sve jasno je, znači, o kome se radi. Pa je objavljivanje, znači, Kur'ana postepeno, blagodat Allahova da je barakala bila prema ashabima, i da oni, znači, zato kaže Abdullah ibn Omar, kaže, mi smo naučili 5 ajeta i primjenimo ih. Znači, išli smo u primjenu, jeli, Islama, Kur'ana, onako kako jeste, za razliku od današnjih muslimana koji slušaju i ne praktikuju. Veliki broj njih. Dovoljno, ashabima je bio jedan ajet dovoljan da se određena stvar, znači, završi, znači, da bude jasna i da nakon toga više ništa ne pitaju. Jedna stvar. Jedan ajet mu je bio dovoljen da mu njegov iman ode pod oblake, što mi kaže. Kod nas treba neko doći 15 dana, treba doći šehol islam da ti govori na uho pored tebe da spava i da ti priča 15 dana da ti se malo razbudio. Ebu Nuaym je zabilježio svoj djel Hilije da je jednog dana izišao Amr ibn Mejmun ibn Mihran sa svojim babom. Ideš ovdje malo, šetuje po Basri. A njegov babo, Mejmun ibn Mihran, je bio slijep. Pa su došli jednog potoka. Potok je išao, pa nije mogao preći babo preko potoka, pa se mali pružio ovako ko most. Pa je babo prešao preko njegovih leđa.
Pa se digao, uzeo babu za ruku i vodio ga. Kaže, sine, vodi me, kaže, kod Hasana, moje srce je tvrdo, da mi ga malo raznježi. Hasan ibn Hasan al-Basri, tako. Hasan ibn Nebi, al-Hasan al-Basri. Pa ga je doveo, kada je došao kod Hasana, pokucao na vrata, otvori se sluškinja. Vrata, propkinja. Kaže, ko ste vi? Kaže, mi bismo kod Hasana. A ko ste vi? Kaže, ja sam Amr, a ovo je moj babo, Mejmun. Kaže, Mejmun, koji Mejmun? Kaže, Mejmun ibn Mihran. Kaže, Mejmun ibn Mihran, čata Omera ibn Abdelaziza, e jest, kaže, on. Kaže, o starče nesretni, šta te, kaže, poživi do ovog teškog vremena? Sluškinja, obična. Kaže, šta, starče nesretni, šta te poživi do ovog teškog vremena? Što, kaže, nisi umro? Što nisi, kaže, umro prije toga? Što nisi umro u vrijeme, slavno vrijeme Omera ibn Abdelaziza? Što ćeš ti do danas živ, vole? Vidiš kakav je dunjaluk pokvario se. Pa su tražili dozvolu, pa su ušli kod Hasan al-Basri. Pa je rekao, Mejmun kaže, o Ebu Sa'id, kaže, moje srce je tvrdo, da mi ga malo raznježi. Pa mu je rekao, Bismillahirrahmanirrahim, a faraite im meta'nahum sinin, thumme ja'ehum ma kanu yu'alun, ma agna anhum ma kanu yumetta'un. U ime Allaha milostivog samilostivog. Šta misliš kada bismo mi njih poživili godinama? Potom im dođe ono čime im se prijetilo, ništa im ne bi koristilo ono što su se, čime su se naslađivali. Pa je Mejmun pao na leđa, kaže Amr, vidio sam ga, kaže, udara nogama kao zaklana ovca. Pa kad se osvijestio, uletla je sluškinja, robkinja, kaže, izlazite, kaže, napolje, kaže, umorili ste, kaže, šejha. Ostavite ga, kaže, na miru, izlazite napolje. Pa ih je isterala, pa su izišli. Pa ako stižeš napolje, kaže Amr svome babi Mejmunu, kaže, ili ovo Hasan? Ovo je taj Hasan al-Basri? Ej, kaže, to je Hasan al-Basri. Kaže, ja sam mislio da je ovo nešto veće od toga. Oni su sad ući u kuću na diva. Div sjedi, znači Hasan al-Basrija, ne znam, između nebesa i zemlje okačeno gore visi i ti ga pitaš od ozdaga dozivaš. Insan, Hasan al-Basri, insan. Kaže, babo, ja sam mislio da je ovo nešto veće od toga. Hoće da malo da degradira Hasan al-Basrija. Zašto? Zato što on uškio sad Hasan al-Basri će sjesti biti inna alhamdulillah, rahmeduhu, anestainu, i da će mu muhadaru pričati predavanje od dva i po sata, dugo, one kilometražne muhadare i predavanje od dva i po sata, i da će da u njemu njegov iman podigne. Jedan mu ajet proučio, ovaj se on je svijestio, kaže, sine, proučio je ajet, kaže da si ga razumio, kaže, srce bi te rasparao. Ali problem što ti ne razumiješ, u tome je problem, nije problem u ajetu, problem što ti ne kontaš. Zato je babo pao, a ti se osudali gledaš šta je babi, šta je babi dešao. Jel pri sebi. To vam je, znači, to vam je Kur'an koji ostavlja traga kod onoga ko sva taj razumijeva Kur'an. U protivnom, gdje su muslimani današnjice, dovoljna je bila riječ, jedan harf iz Kur'ana da ih vrati na istinu. I da ga urazumi. Pa je objava Kur'ana, znači, u takvoj jednoj formi imala, znači, dala posebne rezultate kod ashaba poslanika, pa su to primjenjivali, kao kaže Abdullah ibn Omar, pet ajeta i ne prelazimo na drugih pet dok je ne svetimo i ne primjerimo. Imaš propis, čuo si propis, na tebi je dužnost da ga primjeriš. A nije nemoguće. Lahko je propis primjeniti. Samo se znači tiče tebe i tvoje znači volje da ga jel primjeriš. U bilo kojem znači segmentu čovjek koji vjeri da se radi, bilo da je to kaj, da je to fik, dok čuje, znači dužan je da to primjeni. U protivnom, kada je čuo, onoga momenta kada je čuo, a nekada i prije toga, nema više opravdanja. Čuo si za određenu stvar i ne praktikuješ i ti svoje završio. Ti dolaziš pred Allaha na sudnji dan za ođel bez opravdanja. Pa, ili će ti oprostiti, ili će te kazniti. Pa je čovjeku, znači, dužan za to praktikuje. Tako da je, braćo moja, znači, nama na vrata polako kuca najbolji mjesec. Mjesec Ramazan. Mjesec koji uzvišen je Allah te barek dala odabrao da bude mjesec njegove knjige. Pa bi čovjek trebao u tom kontekstu da ispoštuje znači, pravo ovoga mjeseca. Da to bude mjesec Kur'ana. Islamski učenjaci su u mjesecu Ramazanu, posebno imam Malik, zatvarali knjige hadisa i ne bi nikome fetve izdavao se onome kome je nužno, samo bi učili Kur'an. Znači, bio bi Kur'an glavna preokupacija prvih generacija. I u tom se kontekstu prenose, znači, od njih
brojne, znači ovaj predaje koje više liče na kakve bajke izmišljene nego na stvarnost. Kao da je recimo imam Šafija proučio 60 puta hatmu u mjesecu Ramazanu u namazu. A šta je mimo namaza radio? Allah zna koliko je proučio i šta je proučio. Pa su učili, znači uzeli su da to bude mjesec, istinski mjesec, znači Kur'ana, i da se posvete, znači posebno ovome mjesecu, znači učenju Kur'ana. Jer mjesec Ramazan je, kao što znate, mjesec u kome uzvišen je Allah te barek tala, okuje šeitane, nepokornost je manja, blagodat je veća, bereket je veći, uzvišen je Allah te barek tala, otvara ljudima njihova srca ka Kur'anu, ko žudi za tim. Da ne govorimo, znači, o posebno Lejletul Kadr, koja je posebna noć, znači, kakve nema u godini, koja je bolja od 1000 mjeseci u kojoj nema te noći, kako je rekao poslanik sa osamu hadisu koga bliži vam taj Alisi, da je broj meleka u toj noći na zemlji veći nego broj kamenčića. Možete zamisliti, znači, koliki je broj kamenčića, gorama, u planinama i tako dalje. Broj meleka je te večeri veći, kaže Hafid al-Iraqi, Ibn Kathir, i Al-Busiri, i Šejh Albani i drugi, da ovaj hadis je vjerodostojan. Pa je, znači, bereket na zemlji. A ako su meleke na zemlji, onda nema šeitana, nemaju prostora. Znači, ne mogu se spojiti na jednom mjestu šeitan i melek. Tako da je mjesec, braćo, Ramazan, mjesec koga treba iskoristiti u učenju Kur'ana. I treba ga iskoristiti, znači, u pokornosti stvoritelju te barek tala u ibadetu, da čovjek, znači, obnovi svoj iman. Jer se iman haba, kao što se odjeća haba. Pa Ramazan dobro dođe da ga čovjek obnovi. Hadž dobro dođe da obnovi svoj iman. Umra dobro dođe da čovjek obnovi svoj iman. I slično tome, znači, ti meusimi, ili te sezone ibadeta treba čovjek posebno iskoristiti, a uzvišen je Allah azza wa jalla nije te sezone učinio, nego zbog toga da bismo se mogli znači, kotarisati grijeha, da tražimo oprosta za njih i da uradimo, znači, djela za koja ćemo biti višestruko nagrađeni. Bićemo, znači, višestruko nagrađeni, ali mi nemamo, recimo, sezona griješenja posebno. Jer nemamo sezone grijeha u kojima, jeste, grijeh na određenom mjestu se razlikuje od drugog, ali u principu, znači, nema sezona, ima sezona ibadeta, posebna sezona, 10, ne znam, dana Zulhidžeta, jel, mjesec, ovaj, dana Šure, dana Refata i sl. tome. To znači, ovi, jel, sezona ibadeta koju čovjek treba iskoristiti, jer uspješan je trgovac praćio onaj ko iskoristi sezonu. Zamislite, trgovca koji prodaje lubenicu zimi. Ništa. Odakle god da je nabaviš, niko ti je kupao od neće. Gdje će dvije lubenice stojati negdje tamo, na onim tvojim rafama, 15 dana, mjesec dana, nećeš nijedu prodati. Sezona lubenice zna se kada je. E, čovjek mora iskoristiti tu sezonu, znači da nešto, taj trgovac da nešto zaradi, i mora znati šta je i kada je sezona nečega. Tako i vjernik mora znati kada je sezona ibadeta i da iskoristi to, jer ponekad ti se trudiš u Ramazanu i iskoristiš to, drugi kada bi ostao mimo Ramazana, cijelu godinu dana neće stići tvoju nagradu koju ti imaš. Što ne znači da čovjek u drugom dijelu godine treba pustiti, ne. Ali u toj sezoni treba biti čvršći, jači i ustrajni, jel, u svome i vani. Pa, braćo moja, znači, u mjesecu Ramazanu trebamo nastojati da se družimo sa Allahom, te barek tala knjigom, da pročitamo nešto iz tefsira, da razumijemo, znači, značenja prava koja su došla, jer tek kada čovjek čita tefsir, tek tada mu se, znači, diže paravan onaj ispred njega, znači, i postaje, znači, jedno šarenilo koje on vidi, znači, ovako na arapskom jeziku, postaje mu tek nešto što je jasno. Jer ako ne zna značenje, on ima nagradu za učenje, ali je nagrada, znači, puno veća, odnosno, efekat je veći ako čovjek uči, znači, Kur'an ili sa razumijevanjem.